predsjednik Skupštine Crne Gore Aleksa Bečić uputio je čestitku predsjedniku Narodne skupštine Mađarske Laszlo Kovéru povodom 23. oktobra Nacionalnog dana Mađarske. Uvaženi predsjedniče, koristim priliku da vam u ime Skupštine Crne Gore i svoje ime uputim srdačne čestitke povodom 23. oktobra Nacionalnog praznika Mađarske kojim obilježavate godišnjicu revolucije iz 1956. godine i istorijsku borbu mađarskog naroda čiji se potomci danas s ponosom prisjećaju početka stvaranja nove, snažne i prosperitetne države po čemu je danas u Europi i svijetu prepoznaju. Ovim povodom želim da iskažem posebnu zahvalnost na otvorenoj političkoj i ekspertskoj podršci Mađarske, koja od samog početka integracionih i reformskih procesa razumije i podržava Crnu Goru na njenom putu ka punopravnom članstvu u Evropsku uniju. Kao prva naredna članica zajednice najprosperitetnijih zemalja Evrope, Crna Gora želi nastaviti jačanje bilateralnih odnosa sa Mađarskom sa akcentom na parlamentarnu diplomatiju uz uvjerenje da će tradicionalno dobri odnosi koji se temelje na obostranom uvažavanju i poštovanju zajedničkih vrijednosti garantovati još uspješniju saradnju, prije svega na zadovoljstvo naših građana. Sa iskrenom željom da se političke, ekonomske i kulturne veze naših prijateljskih država nastave razvijati uzlaznom putanjom, koristim priliku da vama i mađarskom narodu još jednom čestitam 23. oktobar, nacionalni praznik Mađarske i poželim dobro zdravlje, sreću i dalji sveukupni napredak, navodi se u čestitki.